25 godina nakon zločina nad tuzlanskom mladosti, Tuzla je dobila memorijalni centar Kapija, posvećen sjećanju na žrtve zločina na Tuzlanskoj kapiji 25. maja 1995. godine. Otvaranje memorijalnog centra ima veliki značaj za grad i roditelje i porodice stradalih. Arif Ahmetašević, otac je ubijene Edine. Moje mišljenje kao roditelja ubijene ove djece na kapiji je veoma, veoma bitno što se sada ova ustanova, odnosno ovaj komemorativni centar sada, što će past pod ingerenciju grada Tuzle, odnosno opštine grada Tuzle, koji će voditi računa o tome. Neće više biti zavisno od bilo koga, od pojedinaca ili od nas, roditelja ili od ovih koji su ranjeni bili, koji su bili predsjednici udruženja. Tako da mi je to najveća, mislim, satisfakcija što se toga tiče, otvaranje ovoga komemorativnog centra. Stalno je potrebno podsjećati na kapiju i stradalu mladost, kaže Jasmin Imamović, gradonačelnik Tuzle, i boriti se istinom. Dakle, naša spomenička manifestaciona kultura i kultura ukupno mora neprekidno podsjećati da se ne pomeni, da se ne ponovi. Da opominjemo, da pamtimo i da opominjemo. Treba, dakle, da se zna da je ratni zločinac, presuđeni ratni zločinac Novak Đukić i njegova bratija, da je nanio, a koji je pod komandom presuđenog ratnog zločinca Radovana Karadžića i pod komandom presuđenog ratnog zločinca Ratka Mladića, nanio Tuzli najveću ranu u istoriji, ubio tuzlansku djecu 25. maja 95. godine. Oni su krajem rata, znajući da se bliži mir, požurili da ubiju što više civila. Prvo su u proljeće 95. bile Markale Sarajevske ponovljene, pa je onda Kapija 25. maja 95. A onda su nastavili realizaciju svog užasnog zločinačkog plana u Srebrenici. 11. jula gdje su počinili genocid. Tada su imali već unaprijed pripremljenu strategiju laži. I u Hagu, u suđenju ovim ratnim zločincima, postoje dokazi o njihovoj strategiji laži. Nastavljaju sa tom strategijom laži, negiranjem genocida i ratnih zločina. Ne priznaju ni Međunarodni sud u Hagu, ni sud u BiH, i mi hoćemo da se odbranimo istinom od laži, da imamo vječiti pijetet prema nevinim žrtvama ratnog zločina, da njegujemo taj pijetet i da ne damo zločincima da lažu. Istina je jača od laži, samo pod uslovom da je ona sadržana u memorijalnoj kulturi, u spomeničkoj kulturi. Ovaj centar je čuvar, bit će čuvar svih dokaza o zločinu kojeg su zločinci počinili na kapiji. Ti dokazi bit će dostupni ne samo posjetiocima, nego će ga online moći posjetiti svako iz bilo kojeg kraja svijeta. Zatražiti dokumentaciju, pogledati dokumentaciju, pročitati dokumentaciju. I to je, po našem mišljenju, način njegovanja pijeteta i čuvanja istine. Centar za kulturu već je odredio profesora istorije muzejskog kustosa koji će biti na raspolaganju svim posjetiocima memorijalnog centra. Autor postavke u memorijalnom centru Kapija je Senad Begović iz Centra za kulturu Tuzla. Suština je, dakle, da su predstavljeni dokumenti izvorna građa koja je nastajala neposredno nakon masakra na Kapiji 25. maja 1995. godine. Tu se nalaze paneli sa isječcima iz dnevne štampe, zatim izvještaj komisija osoba koje su radile na dan tragedije i poslije. Zatim tu su portreti stradalih, njih 71,
Treba reći isto tako da će biti prikazan dokumentarni film Balkanske istraživačke mreže o suđenju o Novaku Đukiću. Zatim tu su još i drugi dokumenti koji se dakle bave ovom temom. Memorijalni centar Kapija u subotu će biti otvoren od 9 do 14 sati, a radno vrijeme od ponedjeljka do petka je od 8 do 16 sati. Moguća je i organizacija grupnih posjeta koju je potrebno unaprijed najaviti centru. Nastojanje je da memorijalni centar preraste u informaciono-dokumentacioni centar, da prikuplja svu relevantnu građu koja će pokazivati činjenice o zločinu na Kapiji.